Podela penzionerskih kartica u opštini Šid, koje su ove godine uvedene od strane Fonda penzionog osiguranja, počela je polovinom marta meseca u sali opštine Šid uz prisustvo predstavnika lokalne samouprave i penzionog fonda iz Sremske Mitrovice. Evo šta je tom prilikom rekao predsjednik opštine Šid Predrag Vuković. Opština Šid podržava inicijativu Ministarstva za rad, socijalna i boračka pitanja u izradi penzionerskih kartica. Ovo su prvi penzioneri od ukupno 5950, skoro 6000 koliko ima Šid. Opština Šid, lokalna samouprava će se potruditi u narednom periodu da obezbedi što više popusta za sve penzionere i da svi penzioneri na kraju dobiju te kartice. Direktor filijale Sremska Mitrovica, koja pokriva 7 opština, bio je prisutan na ovom uručenju prvih kartica penzionerima u Šidu. Vremenski period dokle će biti podeljene te kartice, zaista ne mogu sad da vam kažem. Ipak imamo u Srbiji 1.750.000 penzionera. Na teritoriji filijale Sremske Mitrovice imamo 60.000 penzionera. Šta o penzionim karticama kažu i udruženju penzionera u Šidu, pitali smo stručnog saradnika Anu Brkić. Sa tim podelama kartica smo upoznati, imamo i okačeno na vratima za svakog penzionera koji dođe da može da pročita, ali pošto ih većina i ne vide pročitati, onda dođu da se informišu, ja ih uputim u PIO fond u Šidu, u kancelarija broj 605 kod petka da idu da podignu kartice. Onda na njihova pitanja, obično oni postavljaju pitanja za čega im služi ta kartica. Ja kažem da im služi prvenstveno kao identifikaciona kartica, da je penzionera koji ide nešto da pazari pa mu neko traži tu karticu, pita da li je penzioner, znači to mu služi da pokaže kao dokaz da je penzioner. E sad ako ide u gradove može da mu služi za gradski prevoz, za negde u većim marketima gde se šta prodaje i tako. Ja mislim da je to osnovno što uputim svakog penzionera. Možda će saživeti to da služi za prevoz na voz do Mitrovice, jer mi smo vezani za Mitrovicu kad idemo kod lekara i to. Ja mislim da bi to trebalo da bude. Nismo mi još navikli na to, jer smo mi ipak u maloj sredini koja prosto nepoverenje neko. Ja kažem, pa nemojte, čekajte da vidite šta će biti. Jer nisu, njima nije jasno kakve su to kartice. Ja kažem da su to kartice, gledali ste na televiziji, da je to od države. Država dala te kartice za sve penzionere u Srbiji. Prema posljednjim podacima koje smo dobili iz filijale penzionog fonda, podela kartica u Šidskoj opštini ne ide planiranom dinamikom, pa uz to je i poziv i apel penzionerima da se sa ličnom kartom jave u filijalu fonda i preuzmu penzionu karticu.